Kompanije u Tuzlanskom kantonu zadnjih godina bilježe pozitivne izvozne i uvozne rezultate. Najznačajniji vanjsko-trgovinski partneri Tuzlanskog kantona su Njemačka, Slovenija, Italija, Hrvatska i Austrija. Poslovni portal akta.bay na osnovu podataka Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine napravio listu top 10 kompanija sa područja Tuzlanskog kantona izvoznika i uvoznika. Na listi ovih kompanija nalazi se i 5 firmi iz opštine Lukavac. Prva je Šišeđam Soda Lukavac, zatim slijede Global Ispad Koksna Industrija, Intral, Boxmark, Fen BH. Podsjećamo, Šišeđam Soda Lukavac je također i prošle godine zauzela mjesto među 10 kompanija koji su najveći izvoznici u Bosni i Hercegovini. Godišnji izvoz ove kompanije je u vrijednosti 200 miliona maraka, a uvoz 18 miliona maraka, što znači da koriste preko 80% domaćih sirovina i materijala. Zadnjih godina smo stalno među prvih 10. Pretprošle godine smo bili 5. na listi najvećih izvoznika u Bosni i Hercegovini. Za 2016. godinu smo 4. Na listi najvećih izvoznika u Bosni i Hercegovini. I ponosni smo na tu činjenicu, jer preko 99% naše proizvodnje, znači naša prodaja, je na ino tržištu. Jedan mali procenat, nešto ispod 1%, je na domaćem tržištu. Pored toga, jako bitna činjenica za sve ove podatke jeste i to da je naš uvoz roba jako mali u odnosu na nabavke koje mi sirovina nabavljamo u Bosni i Hercegovini. Znači, preko 80% naših sirovina i materijala je iz sa domaćeg tržišta. Proizvodnja je na 550.000 tona, isto tako i prodaje. Što se tiče prodaje, također tržišta su, znači, Evropska unija većinom, evropska tržišta, pored naših susjednih zemalja, znači Srbije, također Hrvatske i Slovenije, imamo Austriju, Njemačku, Mađarsku, Češku, tako da se, znači, zadržavanje postojeće pozicije na ino tržištu. Pored lukavačkih kompanija, na listi 10 najboljih u Tuzlanskom kantonu izvoznika i uvoznika su i firme Herceg, Cimos, TMD Group, Alfe Mi i Helioplast.